Poštovani gledalci, pozdrav iz sportske hale u Baljevcu. Pratit ćemo meč 12. kola međuregionalne lige, odbojkaške lige za seniorke. Prvo kolo nastavka prvenstva, meč između odbojkašica Rudara i Kruševačkog Napretka. Evo odmah na početku i sastavi ekipa. Za domaćina igraće sa brojem 1 Grkajac, 2 kapitena Aleksić, 4 Hana Nedeljković, 6 Tara Nedeljković, 8 Lekić, 10 Goljović, 11 Simović, 12 Kostović, 13 Planojević i broj 15 Jelić, trener Dragiša Živković. Gošće iz Kruševca igraju sastavu, broj 5 Vojvodić, 6 Vujičić, broj 9 Janja Petrović, broj 7 Irina Đorđević, broj 27 Ivona Petrović, broj 13 Miladinović, broj 11 Iva Đorđević, broj 12 Tadić, broj 16 kapitan Lazić i broj 35 Stankovska, trener Marko Ljubić. U ovaj meč možemo reći da će odbojkašice Rudara ući sa ulogom favorita, pre svega zbog stanja na tabeli. Baljevčanke treće plasirane sa 24 boda, ali sa istim skorom pobjeda i poraza kao i prve dve ekipe posle jesenjeg dela prvenstva, Župa i Novi Pazar, ali zbog boljeg setkoličnika Baljevčanke treće. Na drugoj strani Kruševljanke su šeste sa skorom od 5 pobjeda i 6 poraza, dakle 17 bodova imaju Kruševljanke, a u prilog konstataciji da su odbojkašice Rudara favoritkinje na ovom meču ide i to da su odbojkašice trenera Živkovića slavile u prvom kolu na početku prvenstva sa 3:0 u Kruševcu. Uskoro očekujemo i početak susreta. A prvi servis imaće odbojkašice Rudara, tačnije sa brojem 6 Tara Nedeljković. U sportskoj hali u Baljevcu, negde oko stotinak gledalaca, pratit će ovaj meč. Prvi servis za Napredak sa brojem 11 Iva Đorđević. Dobar prijem. Napad kroz sredinu. Dobar blok. Odbojkašice Napretka vode 2:0. Ponovo Iva Đorđević na servisu. Nema sada dobrog prijema u domaćem timu. Gošće brzo dolaze do vojstva 3:0. Sigurno da je pauza učinila svoje. Možda malo hladnije vreme ovde u sportskoj hali u Baljevcu, ali kažem, ništa ovo ne mora da znači. Evo, pokušaja Elene Lekić nije prošla, inače popravni Baljevčanke. Pokušala je Nedeljković, brane se Gošće. Nije prošla ni Lazić. Ponovo Lekić. Da vidimo, lopta u autu. I dalje nema poena za odbojkašice domaćeg sastava. Gošće vode 4:0. Nedeljković, ponovo dobar dvojni blok, upasivio je ovaj smeč. I evo novog poena. Praktično samo liniju, pogađa kapiten Jana Lazić i evo brzog time-outa trenera Dragiše Živkovića. Kruševljanke vode 5:0. I dalje će servirati Mitra Goljović.
Dobar prijem. Odlična u polju Nedeljković, ali nisu uspjele do kraja da se odbrane od bajkašice Rudara. Ostaje u vojstvu Kruševljanke 8-6. Serviraće Petra Miladinović. Dobar servis. I evo novog poena. Ponovo problemi sa prijemom. Prolazi Lazić. Ponovo imaju nešto veću prednost gošće. 10-6. Dobar servis. Pas poen, 11-6. Za sada u konstantnom vojstvu odbojkašice napretka. Imale su Baljevčake seriju praktično 5-0, sada gošće to isto prave i ponovo imaju maksimalni plus 6, 12-6, novi timeout klupa Rudara. I drugi timeout iskoristio je trener Dragiša Živković. I dalje nastavljaju sa dobrim servisima gošće koji idu na maksimalni plus 7, 13-6, interesantna lopta je. Završila čak i u košu. Igra se dalje. Ipak je... Novi poen za napredak. Sljedeće izmjene u domaćem sastavu. Ulazi Nikolina Kostović. A dalje na servisu Miladinović. Već dugo je na toj poziciji. Novog poena. 15-6. serija. Kruševljanki, sada je lopta u autu, 7-15, jeste velika prednost, ali ne i nedostižna. Serviraće Kostović. Pomeren prijem, Lazić daleko od mreže, ali ne smeta je to da dođe do novog poena. Ponovo problemi sa prijemom, ali evo novog poena za Anju Aleksić. Serviraće upravo ona. Kapiten. Prolazi Lazić. Dobra paralela. Bez greške, rekao bi sada, igra kapiten napretka. 17-8. Dobar sada prijem. Nedeljković. Umalo da strada i naša kamera.
videli ste sami, ali i to se dešava u ovakvim situacijama. Poen za domaći tim, 9:9:17. Nije sada prošao Lazić, zaustavljena. Kostović. Igra se dalje, jedan od dužih poena, ali greše Kruševljanke. 10:17. Prvi reče Anita Jelić. Odlično Jelić sada u odbrani. Kako su sada ovo izvukle Boljevčanke, tačnije Goljović. I lep. Kakav poen, ipak greše Kruševljanke. Dobar ritam sada i na jednoj i na drugoj strani. Igra se požrtvovano. 11:7. Boljevčanke pokušavaju ponovo da se vrate pre svega rezultatski u igru. Ali evo servis greške. 18:11. Servira Anja Stankovska. Dobar servis. Pomeren prijem, nema napada. Greše i Goše. Na servisu Tara Nedeljković. Dobar je servis. Evo odmah kontre. Barem bi trebalo da bude. Mora lopta ipak preko. Nekoliko grešaka na drugoj strani, ali spremna Kostović na mreži. Trinaest prema osamnaest. Ali evo i nove servis greške. Serviraće Iva Đorđević. Ponovo Kostović, dobar dvojni blok. Lopta od Vojvodić završava u autu. 14:19. Potrebna serija od Bekašica Rudara. Serviraće Hana Nedeljković. Dupla lopta. Smanjuju polako prednost Baljevčanke. Imale su Goši plus 8. Dobar servis. Dobro na mreži sad Aleksić, igra se i dalje. Aleksić izblokirana. Još jedna prilika za Aleksić. I ovoga puta je koristi. Evo i drugog timeouta koji je zatražio trener Napretka Marko Ljubić. Ipak ćemo imati ovde, pretpostavljam, neizvestan prvi set. Konstantno u vođstvu od Bekašica Napretka. Nije prošla Petrović, evo kontre
Goljović za novi poen. Samo dva poena za ostatka domaće odbojkašice. A činilo se u jednom trenutku da su Kruševljanke već pred osvajanjem prvog seta. Dobar karakter su za sada pokazali odbojkašice domaćeg sastava. Ali, ovo je dobro poteza i poena za Janju Petrović. Serviraće Lazić. Dobar servis. Videlo se odmah. 21. poen za napredak. Valjevčanke za sada imaju 17. Još jedan dobar servis, ali sada bolji prijem. Može da napadne Aleksić, odbranile su se gošće. Tadić, zaustavljena. Uva Aleksić, ponovo Tadić, dobro i defanzivi. Lep poen. Prvi tempo, odlično odigran. Odlična Mitra Goljović u ovoj situaciji. Lepo podignuta lopta, napad kroz sredinu za 18. poen. I dalje ovde ništa nije gotovo, iako imaju 3 poena prednosti od Bukašice napred, kako imaju sada problema na prijemu. Šteta, ovo je možda bila prilika za kontru. Ovako gošće dolaze do 22. poena. Servira Petra Miladinović. Greši. 19-22. Serviraće Kostović. Dobar servis, dobar je bio prijem. Nije prošla Tadić, Nedeljković, dalje se igra. Ponovo Tadić sada plasira. Kuva drugu loptu, Tara Nedeljković, gošće su bile oprezne. Zaustavljena Aleksić. Dobar je dvojni blok. Lazić, Petrović, 23-19. Teška pozicija, Aleksić, ponovo odlično, Tadić. Na kraju, uz malo sreće, poen za odbojkašice Rudara. Serviraće Aleksić. 20-23. Nikako da spuste ovu razliku od 3 poena odbojkašice Rudara u finišu prvog seta. Negativan prijem, evo odmah kontre. Poen osvaja Hana Nedeljković. 21-23. Najavio sam i gledamo neizvestan prvi set. Nebojša Nebojša podignuta lopta, odlično reaguje dvojni blok. Nedeljković, Jelić. Odboj Kašice Rudara na samo poen za ostatka. Da li će doći do preokreta, vidjet ćemo posle ovog poena. Od samog početka do sada gošće vode. Ali, evo, dobro odrečen posao Stankovske.
dve set lopte imaju odbojkašice Napretka. Dobar prijem. Nedeljković, nego što najbolje podignuta lopta, igra se dalje. Neko se upecao. Poen za Napredak, koji dobija prvi set rezultatom 25-22. Početak drugog seta, gošće vode 1-0. Utakmica 12. kola među regionalne lige za seniorke. Servirala je Iva Đorđević. Prvi poen u drugom setu osvaja Mitra Goljević. Serviraće Tara Nedeljković. Dobar prijem. Greši Janja Petrović. Goljevačanke vode 2-0. Lopta je bila blizu 9. metra, nisu htjeli da rizikuju gošće. Prvi poen za Lazić u drugom setu. Ona će upravo i servirati. Dobar servis, dobar prijem Aleksić. Napala je Kostović, odbranila se Vojvodić. Tadić, odličan vojni blok. Kontra. Kostović, evo je pojena za ovdje kašice Rudara. Koje vode 3-1. Mnogo bolji ulazak u ovaj drugi set. Odmah se to vidi, za razliku od prvog. Možda i to koštalo ovdje kašice Rudara. Gubitka prvog perioda utakmice. Servirala je Hana Nedeljković. Problemi sa prijemom. Tadić, dobra lopta. Jedna od najzapaženijih pojedinki u prvom setu. Bila je upravo sa brojem 12 Iva Tadić, koju sam ja nekoliko puta pomješao sa kapitenom Lazić. Eto, izvinjenje. Ne može da napadne Aleksić. Dobro skuvana lopta, problemi, ali ponovo Tadić gađa 9. metar i dolazi do novog poena. Izjednačenje 3-3. Serviraće Miladinović. Prvi tempo. Ponovo Mitra Goljević odlična. Mislim da su svaki put prošle kroz sredinu u napadu ovdje kašice Rudara. Odličan servis Goljević. Dobra njena sekvenca. Za vojstvo od 5-3. Ali sada servis greška. Bile su u odličnoj formi odbojkašice Rudara u jesenjem delu.
možda eto ova zimska pauza im nije baš prijela, ali kažem tek je početak ovog drugog prolećnog dela. Nije još dosta da se igra, ovo je prelaz. Dobro su to videle sudije. Poen za domaćina. Serviraće Kostović. Dobar servis. Pomeren prijem, ali sada Tadić zaustavljena od strane Tare Nedeljković. Njen blok za plus 3, 7-4. Još jedan dobar servis Nikoline Kostović. I evo prvog tajmauta u drugom setu. I dalje na servisu Kostović. Tadić sada zaustavljena, dobra Goljović u odbrani, a lep ucidan potez za Nedeljković za nastavak serije od Bekašica Rudara. 9-4. Pogrešila je Lazić. Sličan scenario, samo sa zamijenjenim ulogama. Sada u ovom drugom setu. Tadić nije mogla da smečuje. Prolazi Aleksić, dupla lopta. Odličan, odličan ovaj drugi set od Bekašica iz Baljevca, koje već imaju plus 7, 11-4. Dalje Kostović, sada dobar prijem. Ne može Tadić da napadne, nije dobila dobru loptu. Aleksić, brani se Vojvodić, nova prilika za Baljevčanke. Ne prolazi Jelić. Pogrešila je Janja Petrović. 12-4. Odličan servis i dalje, odnosno još jednu od strane Kostović. Odlično, ponovo Goljović u defanzivi, a ponovo kuva Nedeljković. Potpuna dominacija od Bekašica Rudara u ovom drugom setu. Trener Marko Ljubić prinuđen da zatraži drugi tajmaut. Dalje na servisu Kostović. Dalje dobri njeni servisi, dobar je bio prijem i evo prekida ove dugačke serije poena od Bekašica Rudara. Iva Tadić će servirati. Ali i pogrešiti. 14-5. Servira kapiten Aleksić. I to dobro. Dobro se snašla Tadić. Ne može Lazić da napadne. Kontra. Tara Nedeljković. Nije bilo bloka. Šesti poen za napredak. Serviraće Stankovska. Dobar servis.
čas, 7.14 i dalje ubedljivo vođstvo odbojkašica Rudara u ovom drugom setu. Sada nešto bolji prijem, ponovo kuva Tara Nedeljković. Nije prošla, ali ne mogu da napadnu ni gošće. Hana Nedeljković razbija dvojni blok i osvaja novi poen. 15-7. Serviraće Jelić. Dobar servis. Pomeren prijem. Ali ipak to na mišiće ovo izvukla Lazić. Pozicija nije bila ni malo laka za nju u prethodnoj situaciji. 8-15. Servira Iva Đorđević, tehničar napretka, i ponovo je prestupila. Jednom u prvom setu, sada i u drugom. Na suprotnoj strani servis za Taru Nedeljković. Zaustavljena Lazić. Dobar blok Baljevčanki. Dalje se igra i evo poena, nagrađena borbenost domaćih odbojkašica. 17-8. Na dobrom putu odbojkašice Rudara da izjednače rezultat u setovima. Sada as Tare Nedeljković. 18-8. Padu Kruševljanke, kontra, prvi tempo, ponovo nezaustavljiva Mitra Goljević. Lepa akcija, dominacija odbojkašica Rudara u drugom setu. 19-8. Čak je i trener Živković seo na klupu. To se retko dešava. Očigledno zadovoljan igrom svog tima. One nastavljaju dalje sa dobrom igrom. Iako je sada zaustavljeno Nedeljković, ali poen pripada 20 odbojkašicama Rudara. 28. 20 prema 8. Pokušava izmenama sada trener Gošći Ljubić. Prvi put toče da su u igri sa brojem 7 Irina Đorđević. Dobar servis. Ponovo prelaz. 21-8. Sva je prilika da će rezultat posle ovog drugog seta biti 1-1, ali da sačekamo. Još jedan dobar servis Tare Nedeljković. Ponovo Negošće ne mogu da napadnu. Kontra. Neko se upecao. Đorđević. 21. poen za Rudar. Tri poena dele Beljevčanke od izjednačenja u setovima. Nešto bolji prijem, ne baš idealan, ali dvojni blok Goljević. Hana Nedeljković ponovo na mestu. Predala su se i Gošće.
očigledno, evo prilike je da i igračice sa manjom minutažom u napretku dobiju priliku, a ujedno će i svoju prvu postavu, odnosno pojedine igračice iz prve postave, Ljubić odmoriti, takođe i Živković je posegao za izmenom. Anđela Simović u igri. Finiš drugog seta. Da vidimo sada zašto je prekid. Ipak pravilno izvršene izmene. Biće nastavljen meč. Deveti poen za Kruševljanke. Servis greške. Ipak nije dat znak da se izvede prethodni servis. Ponovit će se isti. Ponovo prvi tempo. Ne sumnjam da prolazi. Svaki put je prošao. Ponovo još jedna dobar potez Mitre Goljović. Prva set lopta od ukupno čak 15. Evo kontre. Koriste prvu, kakva partija Mitre Goljović u ovom, pogotovo u drugom setu. 25-9 dobijaju drugi set od Bekašice Rudara. Veoma brzo i dolaze do izjednačenja u setovima. Prvi servis u trećem setu ima Tara Nedeljković. Lazić, upasivljen njen smeč, evo kontre. Ne može da napadne Hana Nedeljković, ali greše i gošće. Lepo razmišlja Goljović u ovoj situaciji. Videla je prazan deo terena koji pripada Kruševljankama, poslala tamo loptu i prvi poen u trećem setu za odbojkašice Rudara. Ponovo problemi sa prijemom kao u drugom setu Gošći. Odličan servis. Ponovo problemi sa prijemom, odmah kontra za Rudar. Lopta pogađa sajlu, odnosno mrežu. Četvrta lopta. Prvi poen u trećem setu za Gošće. Serviraće Iva Đorđević. Nezgodan servis, negativan prijem, igra se dalje. Dobro su se snašle u odbrani od Bekašice Rudara. Da li je blokaut? Ne. Traže Gošće blokaut, ne misle tako sudije. Poen pripada od Bekašicama Rudara koje vode 3-1. Hana Nedeljković, ponovo dobar servis. Nema napada. Evo kontre.
Kroz sredinu, da li ste sumnjali da i ovo neće proći. 4-1. Još jedan dobar servis. Ponovo Goljović na pravom mestu. Odlična njena partija. 5-1. Šest, jedan. Ipak onaj prvi set, kako sada stvari stoje, nije bio pravi odraz stanja. Dve ekipe. Prvi timeout u trećem setu zatražio je trener napretka. Nastavljaju se problemi sa prijemom gošći. Dalje se igra. Prolazi Lazić. Drugi poen za odbojkašice napretka. Upravo će kapiten Jana Lazić servirati. Nije bila najbolja procena od bekašnice napretka u ovoj situaciji. Iako je bio negativan prijem, nisu se snašle gošće. Zato dolaze od bekašnice do udara. Do sedmog poena serviraće Goljević. Ali servis greška. 3-7. Na suprotnoj strani servira Miladinović. Ovo as poena. Imala je dobru seriju u prvom setu. Ne bi trebalo da im Baljevčanke dozvole da to učini i sada. Ali još jedan dobar servis. Petre Miladinović. Peti poen osvaja napredak. Dobar prijem Planović, ali nema. Ipak ima napada. Požurio sam. Demontovala me Kostović. Bitan poen za odbojkašice Rudara, 8-5. Upravo Kostović na servisu. Dobar prijem, prvi tempo, ne baš najbolje odigran. Aleksić, lopta odbloka u autu. 9-5, brz napad. Čim se odigra brz napad, onda je i protivnik u problemu da vas adekvatno zaustavi. Još jedan dobar prijem. Dupla lopta, kažu sudije. Nisam iskreno primetio, ali dobro. Ostalo nisam ni kompetentan za te stvari. Odličan servis Kostović i dalje. Kontra. Aleksić. Prolazi Aleksić. Ponovo idu na plus 6 odbojkašice iz Baljevca. Signal za trenera Marka Ljubića da zatraži novi timeout. Odlični servisi
Nikoline Kostović i dalje. Ponovo problemi na prijemu, ponovo ne mogu prišeljanke da napadnu, ali nema ni kontre. Snašla se Stankovska i osvojila šesti poen za svoj tim. Na servisu Jana Petrović. Uz pomoć mreže, as poen. 7 prema 11. Aleksić, odlično se odbranila Vojvodić, evo prvog tempa, naravno prolazi s ovoga puta Anita Jelić. 12-7. Servira Aleksić. Tadić. Brane se Bedevčanke. Dobra igra u defanzivi. Sve to na kraju novim poenom rešava Hana Nedeljković. Dobra igra u odbrani i odmah nagrada u vidu poena. 13-7. Dobar servis. Igra se dalje. Ana Nedeljković je blokirana. Dobra zaštita bloka, ali ovoga puta ne. Stankovska dolazi do poena iz bloka. 8 prema 13. Servira Iva Tadić. Nema napada. Lazić zaustavljena. Kuva Nedeljković. Ne snalaze se najbolje gošće u odbrani. Tačnije sa brojem 9 Jana Petrović. Servirala je Jelić. Dalje traju problemi sa prijemom u gostujućem sastavu. Ipak to nije smetalo Lazić da dođe do poena 9 prema 14. Anja Stankovski na servisu. Dobar servis. Ne može Nedeljković da napadne. Kontra za napredak. Prvi tempo. Odlično Aleksić u odbrani. Hana Nedeljković. Dobra dijagonala. Nije stigla na vreme da se postavi Lazić, da bi se eventualno odbranila. 15-9. Servira Tara Nedeljković. Solidan prijem. Lazić. Dobar blok. Teška je bila pozicija, treba i to reći. Za Lazić. Raste prednost odbojkašica Rudara, koje su na dobrom putu da dođu do preokreta i do vojstva. Još jedan dobar servis Tare Nedeljković. 17-9. Servis, prvi tempo, prolazi Goljević, dobar posao Tare Nedeljković na servis liniji.
18-9. Još jednom odlična Tara Nedeljković, brane se Baljevčanke, dobra igra sada u oba pravca domaćih odbojkašica. Kranović, prvi tempo, Goljević plasira, nove prilike, ponovo kroz sredinu, sada smeč, odlična igra sada jednih i drugih. Čestitke igračicama jednog i drugog tima, a ovaj lep poen, jedan od lepših na meču, Kostović šalje u polje protivnika, 19-9. Nastavlja s odličnim servisima Tara Nedeljković, evo nove kontre, ponovo dobra igra u defanzivi. Lopta u autu. Pripada poen Kruševljankama. 10-19. Servira Iva Đorđević. Nije sada prošla Goljović, kontra, Lazić, na pravo mesto Aleksić, Nedeljković kuva, ali samo do mreže. 11-19. Greši Đorđević, Iva Đorđević. Na servisu Hana Nedeljković. Dobar je bio prijem. Zaustavljena Petrović. Aleksić, ipak out. Na servisu Lazić. Nisu uspjele do kraja da se odbrane domaće odbojkašice. 13-20 i dalje konstantno i ubedljivo vojstvo u ovom trećem setu od Bokašica Rudara. Greši Lazić. 21-13, finiš trećeg seta. Goljević, dubok servis, Tadić zaustavljena, tri poena dela je odbojkašica Rudara od preokreta i vođstva i obezbeđivanja makar boda. Ovaj poen pripada Kruševljankama. 14-22. Servira Mladinović, ima dobar servis. Greši gošće. 23-14. Kostović imala je odličnu seriju na početku ovog seta. Odličnu seriju servisa, naravno. I poen. Loptu je zakačila
jedna dvojkašica napretka, čini mi se Jana Petrović. Konsultacije sada sudija. Lopta jeste išla u aut, ali nije na vreme stigla da se izmakne Petrović. Ipak ispravka sudija. Priznaje svoju grešku, glavni sudija, odnosno priznaje svoju grešku i ipak dodelio poen za napredak 15-23. Ali dalje ovo ubedljivo vojstvo, ubedljiva prednost dvojkašica rudara. Aleksić, kako se sada Tadić odbranila. Ponovo Aleksić, sada da vidimo poen ipak za dvojkašice iz Baljevca koje imaju 9 set lopti. Serviju su Kostović. Ne može Tadić da napadne, evo kontre. Ipak Jelić ispucava loptu u aut. Igraće se još malo. 16-24, nisu prvu set loptu iskoristila Beljevčanke, da vidimo da li će drugu. Servira Iva Tadić. Pomeren prijem, nema napada, kontra za napredak. Brani se Hana Nedeljković. Aleksić precizna, 25-16. Dobijaju ovaj treći set od dvojkašice rudara, prave preokret i dolaze do vojstva od 2-1. Prve će u četvrtom setu servirati gošće. Iva Đorđević, tehničar. Dobar prijem. Hana Nedeljković ne prolazi. Ali greše gošće, tačnije Lazić. Prvi poen za dvojkašice rudara. Videćemo da li i odlučujućem setu večerašnjeg susreta. Teška pozicija za Lazić, dobila loptu. Ne baš najbolju, ali zato na drugoj strani prolazi Kostović za drugi poen. U naredno kolo od dvojkašice rudara u derbiju sastaće se kao gošće sa Novim Pazarom. Dobar servis Tare Nedeljković. Odlična igra u odbrani od dvojkašice rudara. Novi napad za napredak. Treći put pokušavaju gošće, treći put ne prolaze. Da vidimo da li će dobiti kaznu. Ne. Tadić iz malo sreće osvaja prvi poen u četvrtom setu za napredak. Servira kapitan Lazić. Ipak servis greška.
Na suprotnoj strani serviraće Hana Nedeljković. Dobar njen servis. I novi poen. Bitnu ulogu u ovom meču. Imaće servis. Između ostalog. Ne. I jedinu. Tadić. Brane se Beljevčanke. Uf, odličan. Zaustavljen pajp od strane Mitre Goljević. Jedan dužih poena. Dalje se igra. Tadić ponovo. Mreža njen saveznik. Ova prva dva poena u ovom setu. Tadić je dobila, odnosno osvojila na praktično identičan način. Na servisu Miladinović. Dobar prijem, Nedeljković. Aleksić prolazi, razbija dvojni blok. Pet prema dva. Na servisu Mitra Goljević. Najbolji prijem, sada Tadić zaustavljena. Dobro, na mreži Jelić. Odbojkašice Rudara vode 6-2. Ponovo pomeren prijem. Odmah nema pravog napada, kontra. Aleksić ponovo razbija dvojni blok. Odlična igra sada od Kašice Rudara. Razigrale su se Valjevčanke posle onog baš lošeg ulaska u utakmicu i gubitka prvog seta. Već sada stvari polako dolaze na svoje mesto. 7-2. Rezultat. Tadić šaljelo tu aut. Dosta greše i Kruševljanke. Još jedan dobar servis. Mitre Goljević ponovo ne mogu od Bekašice napretka da napadnu. Out. Devet-dva. Sada servis greška. Treći poen za napredak. Servira Jana Petrović. Ali prejako. Deset, tri. Evo jasno. Odlično večeras. Kostović na servisu. Imaju problema protivnice. Kada ona servira, evo i prvog time-out u ovom četvrtom setu. Klupa napretka. Nešto duže trajao time-out trenera Ljubića. Još jedan dobar servis Kostović, ali nekako su uspjele se odbrane.
Kruševljanke, kontra. Sada Kostović šalje loptu aut. Serviraće Tadić. Pomeren prijem, nema napada. Kontra za napredak. Lazić, odlično se odbranila Hana Nedeljković. Ponovo ne mogu Beljevčanke da napadnu, možda sada mogu. Upravo tako, ali dobro se brani i Tadić. Zaustavljena Lazić i dalje se igra. Uf, kakav potez za Anite Jelić. Prelepo, inteligentno. 12-4. Potpuna dominacija, ako eto izuzmemo onaj prvi set odbojkašica Rudara, koje polako, ali sigurno idu ka tome da opravdaju ulogu favorita u večerašnjem susretu. 7 bodova više su imale Beljevčanke, odnosno na napredak. Serviraće Anja Stankovska. Nije bio baš najbolje organizovan napad, ali ipak dolaze do poena odbojkašice Rudara. 13-5. Faza napada, ide na klupu libero Planović. Dobar servis Jelić. Teška pozicija za Tadić, igra se dalje. Pokušala je prođe iz zone 2, nije uspjela, kontra, ali dobar blok Miladinović, zaustavljena Nedeljković. Šesti poen za napredak. Beljevčanke imaju 13. Servira Đorđević. Brani se Vojvodić, Tadić, loptu autu. 14-6. Servira Tara Nedeljković, dobar servis. Nema napada, evo kontra odmah. Ana Nedeljković, odbranila se Tadić, nesporazum Kruševljanki, 15-6. Da podsjetim još jednom ovaj meč, odbojkašice Rudara ušle su sa skorom od 9 pobjeda i jednim porazom i utakmicom manje, i to upravo protiv najbližeg rivala, odbojkašica Raške. Na drugoj strani, gošće su imale skoro 5 pobjeda i 6 poraza. Još jedan dobar napad i novi poen za odbojkašice iz Baljevca, Kostović, 16-6. Mislim da je ovde, iako nije možda baš prikladno reći, ali veoma blizu smo činjenice da će domaće odbojkašice zabeležiti pobedu i osvojiti maksimalna 3 boda, ali da sačekamo. Nova kontra, Hana Nedeljković osvaja 17. poen. Servireće njena sestra, bliznakinja Tara. Uf! Ovo i bolje ekipe ne bi odbranila ovaj servis. Tik iznad mreže, iznad gornje sajle. Još jedan dobar servis. Neće da se uvrede gošće, ali bombarduje sada Tara Nedeljković
protivnice. Sa ova dva odlična servisa. Ovoga puta prejako. 19-10, 19-7. Servira Lazić. Evo Jasa za napredak. Greši kapiten napretka. 20-8, još 5 poena do pobede 10. sezoni. Servira Hana Nedeljković, ponovo problemi na prijemu, odmah kontra. Prelaz, pogrešila je Miladinović. Prešla je na suprotnu stranu mreže. Ponovo na servisu Hana Nedeljković. Prvi tempo, ipak prolazi Mladinović. Malo pre napravila prelaz, sada osvojila poen i sada će na servis. 9-21. A evo i nastavlja ona sa uspešnim potezima. Evo Jasa. 10-21. Napadnu Baljevčanke. Ne može ni Lazić, ali da smeče, ali uzvratila je, da tako kažem, za ovaj potez Anite Jelić. Sada je ona plasirala loptu u sam ugao terena koji pripada odbojkašicama Rudara. Popravljaju malo utisak u finišu ovog četvrtog seta gošće. 11-21. I dalje Miladinović. Prolazi Mitra Goljević, ponovo dobar napad kroz sredinu, 22-11. Promena, vraća se Lekić, izlazi Goljević. Dobar servis Lekić. Ne mogu Kruševljanke da napadnu kontra. Aleksić i dalje se igra. Brani se Vojvodić. Tadić plasira i greši. 23-11. Servis greška. Servireće i Ana Petrović. Servis greška i 12 meč lopti imaju odbojkašice Rudara. Za pobedu i nova tri boda na servisu Kostović. Lazić, brani se Kostović. Aleksić, lopta u autu.
nisu prvu meč loptu iskoristile, ove kašice iz Baljevca. Ponovo u igri Simović. Evo i 14. poena za Napredak. Osvaja ga posle dobrog servisa Tadić. Još jedan poen za Tadić, ovog puta as. 15-24, dobro, mogu sebi da daju i ovakav luksuz. Odbojkašice Rudara. Dobar prijem Lekić i evo 25. poena u četvrtom setu. Pobeda 25-15 za trijumf 10. u sezoni za nova 3 boda. Pobeda nad odbojkašicama Kruševačkog Napretka. 3-1 u setovima. Prvi set dobile su gošće. 22-25. Drugi je odbojkašice Rudara 25-9. Treći set 25-15. A istim rezultatom Baljevčanke dobijaju i četvrti set. Dakle, u 12. kolu međuregionalne odbojkaške lige u Baljevcu Rudar Napredak 3-1 u setovima. 27. bod osvajaju odbojkašice Rudara.